za putare. Zimska sezona zvanično počinje 15. novembra 2013. i završava se 31. marta 2014. godine. Kako je rečeno danas, sve je spremno za adekvatno održavanje putnih pravaca u Srbiji. Program je napravljen, putari su upoznati sa njihovim obavezama i prema rečima Zorana Stojisavljevića iz javnog preduzeća Putevi Srbije, uglavnom sva preduzeća koja imaju ugovor o redovnom održavanju puteva, bez obzira na finansijske probleme, spremna su za predstojeću sezonu. Sva preduzeća za puteve raspolažu adekvatnom opremom za održavanje puteva u zimskom periodu, sa dovoljnim i raspoloživim brojem sredstava i opreme, a samim tim i ljudi koji učestvuju u tom poslu. Ne sumnjam u njihovo znanje, iskustvo i sposobnost da taj posao na jedan kvalitetan način odrade. Ovom prilikom Stojisavljević je skrenuo pažnju na nedovoljnu količinu sredstava koje su izdvojena iz budžeta za ovu godinu, jer, kako kaže, za redovno održavanje putne mreže, zimsko i letnje u 2013. godini bilo je potrebno preko 14, a izdvojeno je nepunih 10 milijardi dinara. To je neuporedivo manje od potrebnih sredstava. Samim tim znači da se neadekvatno ulaže, nedovoljno se para ulaže u održavanje i investiciono, odnosno periodično održavanje puteva i nemamo uslova da sve ono što se dešava blagovremeno popravimo i dovedemo u red. Pa kroz vreme se to još više razgrađuje i postoje nam putevi ovakvi kakvi jesu sve lošiji. Prema rečima direktora Puteva Srbije Dragana Vojinovića, kako su sredstva namenjena za održavanje putne mreže u Srbiji krajnje neadekvatna. Jedna od tema na najavljenoj međunarodnoj konferenciji biće i razmatranje trenutnog sistema finansiranja Puteva Srbije. On je ocenjen kao neodrživ, a naveden je predlog kojim bi se rešilo pitanje finansiranja javnog preduzeća. On kaže da postoji realan i održiv način za pribavljanje adekvatnih sredstava kroz vraćanje novca u puteve preko akciza koje država ubire na naftne derivate. Zato putna mreža u Republici Srbiji nije ni razvijena, zato nije adekvatno čuvana, a onda to uzročno-posledično stvara mnogo veće probleme. Svake godine što ne uložimo, sledeće godine geometrijski se uvećava samim propadanjem puteva.